Ove vremenske prilike kada se naglo smjenjuju zahlađenja, visoke temperature, padavine i sunčani dani, utiču nepovoljno i na povrće voća također. Povrće i na voće ove vremenske prilike znači, mogu da prave ogromne probleme, znači velike količine padavina, pa zatim ugrije, pa toplo, pa hladno, mogu da naprave probleme, mogu da dođe znači, do pojave, znači plamenjače, ako tretmani nisu rađeni ili ako su rađeni, jer predstavlja problem zato što su tu jako povoljni uslovi za, za nastanak bolesti. Ovih uslovi polažu dosta potencijala infekcijnog materijala za nastanak bolesti koje se jako brzo šire, odnosno plodonosni tvorevin novih gljivica treba im samo jedna kap vode da bih one i da bih one proklijala i da bih ovaj da zaražavaju biljke i stvaraju probleme. Također problemi sa botritisom, sa truleži, eh, mogu da eh, prave ogromne probleme. Tretmani ako nisu rađeni od tlamenjača mogu, mogu da se rade sa kombinacijama eh, mankoze plus cimoksanili, mankoze plus valifenali. Eh, zatim eh, od truleži mogu da se rade tretmani kombinacije sa tebukonazolom i fluopiranom. Također je vrlo važno da se ubacuju i neki stimulatori, zato što su ovo, ovo baš stresni uslovi za biljku. To su ovaj, simulatori na bazi aminokiselina koje pospješuju eh, biljci da to eh, ove strese, stresne uslove jako eh, dobro savladaju i da eh, se to ne odrazi na pinos, da ne bi imali ovaj, eh, da ne bi imali e, negativne prinose, odnosno prinose sa e, dosta e, problema sa, sa, sa bolestima, odnosno e, zaraženog, e, zaraženih plodova, koji će ovaj, e, imati problema na tržištu i neće imati svoju odgovarajuću e, kvalitetu. E, što se tiče voćarskih kultura, također mogu da naglasim e, probleme, naročito i na jabuci, e, proizvođači koji e, se bave proizvođom jabuke, da obrate dosta pažnju na... E, Venturine kvalis ili čađava krastavo s plodova jabuke kakođe se jako brzo širi i, i, i pravi ogromne probleme i ako se ne zaustavi da prestane da se širi, mora se znači raditi preparatima. Takođe su dobri preparati, znači kombinacija tebukonazola i flopirama jako to dobro a, rešava. Problemi takođe sa pepelom se mogu javiti da obrate svoju, da obrate pažnju, znači ako budu neki simptomi, ovaj, da odmah reaguju na vrijeme i naročito, iako su rali tretmane, da tretmane ponove posle ovih kiša kada vrijeme eh, dozvoli. Dakle, pošto ne gledao si čim krane sunce, onda odmah u svoje povrtnjake, naravno u one na otvorenom i u voćnjake i pregledajte čega tamo ima nakon ovih prekomjernih padavina i vlage, pa onda evo i savjet ste čuli pa tako i učinite.